Preko 70 takmičara, velemajstori, intermajstori i fide majstori. Jubilarni 30. svetosavski šahovski turnir Pošk Potočani i ove godine pokazao je svoje najbolje izdanje. Igralo se 9 kola po švajcarskom sistemu. Velemajstor Milan Vukić, dugogodišnji je šahista koji svake godine uzima učešće na ovom turniru. Meni je ovo jedna fantastična stvar da jedno malo mjesto organizuje takav turnir i to toliko dugo, 30 godina. Banja Luka kao najveći grad u Republici Srpskoj ne organizuje ni jedan turnir. Mislim da sam ovdje bio mnogo puta, ne znam tačno koliko je to i dosta puta sam osvojio prvo mjesto. Ono što je bitno reći, to je turnir ubrzanog tempa. Možda da pobedi neko ko nije baš toliko jak, kako da kažem. Međutim, po mom mišljenju, glavni su pobjednici organizatori turnira koji u ovoj složenoj ekonomskoj situaciji uspijevaju da drže takvu tradiciju. Šah je, kažu učesnici, život u malom jer uvijek rješavate probleme. Šahovski klub Pošk jedini je klub u bivšoj Jugoslaviji koji je nastavio tradiciju i nije ju prekidao, čak ni u ratnim godinama. Kvalitet odličan, kao i do sada, bit će odigrano 9 kola. Po švajcarskom sistemu turnir se rejtinguje kod FIDE, Svjetske šahovske federacije, za osvajanje rapid rating poena i evo očekujemo vrlo neizvjesne borbe. Turnir je već odavno premašio granice Republike Srpske i svrstao se u jedan od najjačih brzopoteznih turnira u čitavoj Evropi. Nijedan turnir, kaže predsjednik kluba Pošk, nema tradiciju dugu 3 decenije. Malo je čak šta više klubova koji djeluju 43-44 godine koliko djeluje Pošk iz Potočana. Samim radom čini mi zadovoljstvo, još, premda sam već u poodmaklim godinama i polako pripremam mlađu generaciju. Mlađu generaciju da naslijedi i to tražim ljude koji će produžiti makar još ovoliko godina rad kluba. A za 30 godina rada kluba Popadić je dobio i zlatnu plaketu Šahovskog saveza Republike Srpske. Sljedeći turnir u organizaciji kluba Pošk jeste 43. po redu 8. martovski turnir.